Ukrajinska služba bezbednosti planira da izvrši masovno ubistvo civila u Obdeskoj oblasti i da za to otkrivi Moskvu, izjavio je danas načelnik Ruskog centra za upravljanje nacionalnom odbranom Mihail Mizincev. Prema pouzdanim dokazima, SBU sprema još jednu monstruoznu provokaciju sa ciljem da optuži rusku vojsku za ratne zločine, poput masovnog ubistva civila u Odeskoj oblasti, saopštio je Mizincev, prenosi TASS. Kako je naveo, prema tom scenariju, jedinicu SBU u ruskim uniformama imaće zadatak da iscenira demonstrativnu likvidaciju lokalnih civila. On tvrdi da će ukrajinske i zapadne novinske agencije odmah objaviti fotografije i videozapise koji prikazuju divljaštva koje su navodno počinili ruski vojnici u cilju propagande. Mizincev je rekao da se Kijev priprema za provokaciju u kojoj želi da demonstrira nehuman odnos ruskih snaga prema životima ukrajinskih civila i potpuno zanemarivanje morala i međunarodnog humanitarnog prava. Unapred upozoravamo zemlje takozvanog civilizovanog zapada koje predvodi Sjedinjene Američke Države da Rusija ima autentične dokaze o pripremama režima u Kijevu za još strašnije zločine, rekao je ruski zvaničnik.